U tekstu pod naslovom NATO krije sopstvene gubitke, ruska agencija za političke vesti APN izvestila je da je NATO izgubio preko 400 vojnika i preko 60 aviona tokom svog 79-dnevnog rata protiv Srbije. Ove procjene su bazirane na ciframa ruske vlade, a na zapadu su ih zataškavali mediji, ljubimci novog svjetskog poretka. Ovo su najviše cifre o NATO ljudskim žrtvama koje su se pojavile do sada. Mi možemo vjerovati ili ih tretirati kao propagandu, ali samo bi ih budale potpuno zanemarile i odlučile da vjeruju u fikciju NATO-vih laži propagandista, uključujući tu i Billa Clintona, koji je objavio naciji da NATO nije pretrpeo nikakve gubitke u borbi. Ovaj ruski članak je napisao iskusni vojni dopisnik Vladislav Šurjagin, koji je izveštavao i iz Čečenskog rata. Šurjagin elaborira jedan rani izveštaj Ruskog ministarstva odbrane, koji je prvi put objavljen u listu Pregled strani vojski, a onda ga je objavio i Tartas, jedna od dve zvanične agencije ruske vlade. Šurjagin primećuje da su NATO i Pentagon lagali bez stida i da i dalje to rade. On primećuje da mogu proći godine dok američka vlada prizna šta je stvarno izgubila u svom ratu sa Srbijom. On kaže, na primjer, da je NATO čak lagao i u pogledu broja obavljenih borbenih letova, a kamoli u pogledu sopstvenih žrtvi. Umjesto 35.000 letova koje NATO tvrdi da je obavio, ova alijansa je u stvari obavila samo oko 25.000, kaže on. Urednici APN-a su se odrekli odgovornosti navodeći da je Šurjaginov tekst lično viđenje autora o ovoj temi, ali Šurjagin je samo jedan od izvjesnog broja izvora koji su se pojavili od kraja NATO-vog bombardovanja, a koji ukazuju na to da NATO možda krije značajne gubitke koje je pretrpio tokom bombardovanja Srbije.